način kako bi se koristila biomasa je takav da može da se koristi kroz investiciju gde bi mi bili investitori, opet to zavisi od puno drugih faktora, ili jedan od načina jeste kroz javno-privatno partnerstvo gde bi celu investiciju finansirao privatni partner. Dosadašnje iskustva grada sa javno-privatnim partnerstvima su pozitivna. Imamo čak i prvo javno-privatno partnerstvo koje se odnosi takođe na biomasu u školama koja je zaživjela od 2017. i koje je za sada možda jedini svetli primjer u celoj Srbiji javno-privatnog partnerstva u toj oblasti. I činjenica je da svi podaci finansijski nam govore da je sada je septembra završena četvrta sezona, da je to javno-privatno partnerstvo pre svega i pored kvaliteta i finansijski veoma isplativo za grad u tom domenu. Znači, to su neke prethodne iskustva koje imamo, onda smo prepoznali potrebu i odabrali smo pravac u kom bi trebalo, znači, da se razvija sistem daljinskog grejanja. Ponavljam, ovo je samo početak projekta, sledi nam formiranje projektnog tima i izrada predloga projekta koji u sebi sadrži tu studiju izvodljivosti koja će nam egzaktno reći da li je to isplativo i koliko isplativo.